dosta malo se o tome priča, ali ja iskreno mogu reći, znam nekada nakon same predstave je adrenalin do te mjere toliko visok da sigurno nema do jedno 2-3 sata ujutro spavanja. A onda se zna nekada dogoditi da drugi dan zbog te emotivne potrošenosti znam plakat ujutro. Nagrada, kaže glumica, pripada ekipi koja je radila na predstavi, ravnateljici kazališta pa i Puli i njenim građanima u kojima Helena nalazi inspiraciju. Kad hodam ulicom, ja jako znam osjetiti, na primjer, ženu od 70 godina koja je tužna i koja je gladna i koja je nešto, i onda ja to nekako upijem na sebi i pomislim si u tom trenutku kako je njoj zapravo teško u životu. Znači, detektirate emocije. Da. Apsolutno, i onda zahvaljujući tome imam priliku, zapravo i šansu da to prebacim na publiku. To je izgleda prepoznala i struka. Ovaj je hit film iz 90-ih prvi puta u kazališnu predstavu preoblikovao redatelj Dalibor Matanić. Danas je najavio planove za nove projekte, a predložio je organizaciju predstava koje bi bila turistička atrakcija. Nismo odigrali veliki broj predstava, užasno malo, ja mislim negdje možda samo 10 da smo do sada odigrali. U listopadu su Thelmu & Louise igrali u Sisku, bila je rasprodana 2 unaprijed. Nakon nagrade interes je još veći, pa i izvan Hrvatske. U Istarskom narodnom kazalištu planiraju nakon ove godine s predstavom gostovati i izvan Pule.